Postoje mnoge frakcije koje se ne slažu s ispravnim vjerovanjem i oni vjeruju na suprotan način. Neki među njima obožavaju kipove, idole, meleke, evlije, džine, stabla, stijene i sl. Svi oni su odbili poslanice poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čak su im se suprotstavili i inat činili. Najbolji primjer je odnos Kurejšija i drugih Arapa spram našeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Oni su tražili od svojih božanstava da im ispune želje, izliječe bolesnike i pruži pomoć protiv neprijatelja, a uz to su im prinosili i žrtve i zavjete činili. Hafiz ibn Abdul Hadi radijallahu anhu je rekao: kada bi čovjek otišao kod mrtvaca pa mu upućivao dove mimo Allaha i molio ga za pomoć, to djelo smatralo bi se širkom koji je zabranjen po konsenzusu islamskih učenjaka. Kada im se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem suprotstavio i naredio da iskreno čine ibadet samo Allahu, oni su se oglušili na njegov poziv i začuđeno rekli: zar on da bogove svede na Boga jednog? To je zaista nešto veoma čudno. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uporno ih je pozivao Allahu i ustrajno savjetovao. Upozoravao ih je na kobne posljedice širka, pojašnjavajući suštinu svog poziva, sve dok Allah dželešanuhu mnoge među njima ne uputi na pravi put, pa su naknadno počeli prihvatati islam u skupinama. Širk je iskazivanje, upućivanje i pripisivanje onoga što je svojstveno samo Allahu dželešanuhu nekom drugom mimo njega. Primjer toga je vjerovanje u nekog drugog mimo Allaha, smatranje da postoji neko drugi ko upravlja kosmosom, u čijim rukama je dobro i zlo, sudbina, opskrba, stvaranje i rastvaranje, oživljavanje i usmrćivanje. U to ulazi i smatranje da neko mimo Allaha poznaje nevidljivi svijet, gajb, ono što je bilo i što će biti. Širk je smatranje da Allah ima sudruga i da se neko drugi obožava pored njega ili zajedno uz njega, kao da se neko drugi veliča, slavi ili moli za pomoć i otklanjanje nedaća, ili da se traži šefat, to jest posredništvo i zauzimanje kod Allaha od pojedinih stvorenja, ili pada na seđdu i ruku, ili zavjetuje i pokorava nekom drugom osim Allahu. Sve navedeno je veliki širk koji nikom neće biti oprošten osim ako se pokaje. Razlogom je vječnije patnje u džehennemu, poništava sva dobra djela i izvodi počinioca iz islama te ruši njegovo vjerovanje. Postoji i širk koji je manji i blaži, to jest mali širk, a to je djelimično uljepšavanje ibadeta radi nečijeg pogleda, to jest pretvaranja, zaklinjanja nečim drugim mimo Allaha dželešanuhu i svaki neciljani govor koji u sebi sadrži umanjivanje Allahove dželešanuhu veličanstvenosti, kao da kaže što Allah i ti hoćete, ili da nije Allaha i tog ne bi se spasili i slično. Mali širk ne izvodi počinioca iz vjere, ali je jedan od najvećih grijeha kod uzvišenog Allaha. Tako se islam uzdiže iznad svih ostalih vjera nakon ustrajnosti i velikog truda što ga uloži Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem te njegovi ashabi i njihovi sljedbenici u dobročinstvo. Nakon toga stanje se promijenilo, većina ljudi zbog neznanja se vratila natrag paganskom vjerovanju što je egzistiralo prije islama. Pretjerivali su u pogledu vjerovjesnika i evlija, mnogi su ih dozivali u dovama, te su od njih tražili pomoć i činili druge vrste širka. Dakle, upućivanje dove nekom drugom mimo Allahu dželešanuhu, kao na primjer mrtvima, šejhovima, dobrima i evlijama, tražeći od njih pomoć i potrebe, je od najraširenijih dijela širka u današnjem vremenu. Svi učenjaci su jednoglasni da je to veliki širk koji izvodi počinioca iz vjere. Glavni razlog tome je njihovo nepoznavanje pravog i istinskog značenja riječi la ilaha illallah, koje su shvatali oni koji su bili ranije, pa čak i nevjernici među Arabljanima.
Od tog vremena pa sve do danas širk je u neprestanom širenju, a uzrok tome je velika rasprostranjenost neznanja i što mnogo vremena prođe u odnosu na period od poslanstva. Nejasnoće i nedoumice koje su ih navele na širk istovjetne su onima što egzistiraše među prvim generacijama ljudi. Svi oni su govorili, ovo su naše šefađije, to jeste zagovornici kod Allaha. Mi ih obožavamo samo zato da bi nas što više Allahu približili. Sura Az-Zumer, 3. ajet. Allah Đelešanhu porekao je i pobio ove tvrdnje, pojasnio je da onaj ko obožava nekog drugog mimo Allaha, bez obzira ko to bio, time čini širk i dijelo nevjerstva. Šejhul Islam ibn Tejmije je rekao, onaj ko uzme meleke i poslanike za posrednike u dovama, na njih se oslanja i od njih traži pribavljanje koristi i otklanjanje nedaća, kao na primjer traži oprost grijeha, uputu, olakšanje u nedaćama, utoljenje gladi i slično, takav je nevjernik po konsenzusu svih muslimana. Uzvišeni Allah je rekao, oni, pored Allaha, obožavaju one koji im ne mogu nauditi, niti im mogu kakvu korist pribaviti, i govore, ovo su naše šefađe, zagovornici kod Allaha. Na to im uzvišeni Allah odgovara, reci, zar da Allah ukazujete da na nebesima i na zemlji postoji nešto, a on zna da ne postoji. Neka je hvala njemu i daleko li je on iznad onih koji njemu ravnim smatraju. Sura Yunus, 18. ajet. Allah subhanahu wa ta'ala nam tako u ovim ajetima daje do znanje da je obožavanje vjerovjesnika, evlija ili nekog drugog mimo Allaha veliki širk, pa čak i da počinitelj takvih dijela to imenuje drugim nazivima. Ibn Tejmije rahimehullah je rekao, dozivanje meleka i vjerovjesnika nakon njihove smrti i u njihovom odsustvu, traženje od njih kakvih potreba i šefata, kačenje njihovih slika u kontekstu traženja šefata od njih, sve je to vjera koju nije propisao Allah, niti je s tim poslao poslanika, niti je o tome objavio objavu. Takvo nešto nije obavezno niti pohvalno poslaganju svih muslimana. Nijedan od ashaba nije tako postupao, niti oni koji su ih slijedili u dobročinstvu, niti je to naredio neko od imama među muslimanima. Iako to rade mnogi ljudi koji su poznati po ibadetu i zuhdu i spominjanju oko toga hićaje i snove, ali sve to je od šeitana. Uzvišeni Allah kaže, a oni koji pored njega uzimaju zaštitnike govore, mi ih obožavamo samo zato da bi nas što više Allahu približili. Pa im Allah Đelešanhu pobija tu tvrdnju riječima, Allah će njima zaista presuditi o onome u čemu su se oni razilazili. Allah nikako neće ukazati na pravi put onome koji je lažljivac i nevjernik. Tako je Allah subhanahu wa ta'ala pojasnio da je činjenje ibadeta nekom drugom, a ne njemu, putem dove, straha, nade i slično, jasno nevjerstvo, te je porekao da ih lažna božanstva samo još više njemu približavaju. Kaže Šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullah, oni koji dozivaju vjerovjesnike i pobožnjake nakon njihove smrti, kod njihovih kaburova i mimo kaburova, smatraju se mušricima koji dozivaju druge mimo Allaha. Identično onima koji dozivaju zvijezde i uzimaju vjerovjesnike i meleke za božanstva. Nevjerničkim vjerovanjem koje je u suprotnosti s ispravnim akidetom i vjerom svih poslanika alejhiselam smatra se ateistička ideologija koju zastupaju bezbožnici u današnje vrijeme. To su oni koji slijede Marksa, Lenina i njima slične pozivače u ateizam i nevjerstvo. Bez obzira kako svoje ubjeđenje nazivali socijalističkim, komunističkim, basističkim ili drugim nazivima. Glavni postulat njihovog vjerovanja zasnovan je na tvrdnji da nema Boga i da je osnova života materija.
U vezi s tim negiraju proživljenje nakon smrti, dženet i džehenem, te poriču sve postojeće vjere. Svako ko bude čitao njihove knjige može se uvjeriti u navedeno. Nema sumnje da je to ubjeđenje suprotno svim nebeskim vjerama i da uzrokuje svojim sljedbenicima najgore posljedice na Dunjaluku i Ahiretu. Među vjerovanjima suprotnim istini smatra se ubjeđenje koje zastupaju pojedine grupacije, Batinija i Sufija u domenu ljudi koji nazivaju Evlijama. Batinije su sekta koja se pripisuje šiitskom učenju i pokazuju ljubav prema Ehli Bejtu, što koristi kao zastor iza kojeg spletkari protiv islama i muslimana, a u sebi taje nevjernička i idolopoklonička ubjeđenja i ideje. Sufizam je pokret vjerskog karaktera, prvi put se javlja u islamskom svijetu u 3. hidžretskom stoljeću pojavom pojedinaca koji su propagirali ideju neutemeljenog asketizma. To je vremenom preraslo u potpuno vjersko zastranjivanje, praktično i idejno, a naknadno se javljaju i sufijski tarikati, to jest redovi, karakteristični po načinu odjevanja, veličanju turbeta i kaburova, te slijepom povođenju za svojim zabludjelim šejhovima. Smatraju da te evlije zajedno sa Allahom upravljaju dešavanjima u kosmosu i određuju zbivanja na svijetu. Nazivaju ih kutbovima, vetedima, gausima i sličnim imenima koja su izmislili za svoja lažna božanstva. Šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullah govoreći o ovim imenima rekao je sljedeće: ova imena nisu spomenuta u Kur'anu, niti su prenesena od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojnim lancima prenosilaca, pa čak ni slabim lancima. Ta imena ne navode se u govorima ispravnih prethodnika, niti smo ih naslijedili od opće priznatih šejhova umeta. Takvo nešto smatra se najtežim vidom širka u Allahovoj sveopćoj božanstvenosti, to je čak gore i od širka koji je bio prisutan u pagansko doba prije pojave islama, jer predislamski Arabljani nisu pripisivali Allahove božanstvene osobe osobenosti koje dolikuju samo njemu svojim lažnim božanstvima, već je njihov širk bio u vidu činjenja ibadeta drugima mimo Allaha Đelešanohu. To su činili samo u periodu lahkoće i spokojnosti, ali kada bi ih zadesile nedaće i poteškoće, tada bi iskreno obožavali samo Allaha. Uzvišeni Allah nam o tome govori: kada se u lađi ukrcaju, iskreno se moli samo Allahu, a kad ih on do kopna dovede, odjednom se vrati činjenju širka. A kada je posrijedi Allahova božanstvenost, pa oni su je priznavali isključivo Allahu, kao što nam Đelešanohu prenosi, a ako ih zapitaš ko ih je stvorio, sigurno će reći Allah. Upitaj ko vas hrani s neba i iz zemlje, u čijem su posjedu sluh i vid, ko stvara živo iz neživog, a pretvara živo u neživo, i ko upravlja svim. Allah, reći će oni, a ti reci, pa zašto ga se onda ne bojite? Veliki je broj ajeta koji nam govori o tome. Što se tiče potonjih mušrika, oni koji žive u današnje vrijeme, oni se razlikuju od prethodnih u dva aspekta. Prvi, da neki među njima čine širk u rububijetu, i drugi, da širk čine i u lahkoći i u poteškoći. Sve navedeno je jasno onome koji je imao priliku da bude u dodiru s njima i svjedoči njihovim djelima kod kabura Huseina radijallahu anhu, Bedevija i drugi kaburova u Egiptu, ili kod kabura Ajdrusa u Adenu, ili kod kabura Hadija u Jemenu, ili Ibn Arabija u Šamu, ili šejha Abdul Kadira El Džajlanija u Iraku, te drugih poznatih kaburova i turbeta. Običan, neuki narod pretjerao je u svom odnosu spram tih ličnosti i posvijetio im je ono što je obaveza posvijetiti samo Allahu jedinom. Međutim, na veliku žalost, malo je oni koji upozoravaju na opasnost tih postupaka i podučavaju narod suštinskom značenju tevhida, s kojim je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a s čime ga je poslao Allah Đelešanhu, a i svi poslanici alejhisselam prije njega. Tevhid
je iskazivanje jednoće Allahu Đelešanuhu u svim vidovima pokornosti, to jest da se ne obožava i ne veliča niko osim Allah uzvišeni koji nema sudruga. To obuhvata i ubjeđenje da je Allah jedini gospodar svega što postoji i da njemu pripadaju najljepša imena i najuzvišenija svojstva i atributi. Tevhid je iskreno veličanje Allaha s ljubavlju, strahom, žudnjom, istinskim osloncem, nadom i upućivanjem dova samo njemu Đelešanuhu. Tevhid je početak vjere i njen kraj, unutrašnjost vjere i njena vanština. I to je prvo i posljednje u što su pozivali svi Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Radi tevhida stvorena su stvorenja, slati vjerovjesnici i spuštene knjige. Radi njega su ljudi razdvojeni na vjernike i nevjernike, sretne koji su stanovnici dženeta i nesretne koji su stanovnici vatri. Kao rezultat njegove bitnosti i vrijednosti, Allah je zabranio i svetim učinio krv, imetak i čast onoga koji ga istinski uspostavi i ostvari. Još mu je zagarantovao ulazak u dženet i zabranio vatri da ga prži. Nama preostaje da kažemo: svi smo Allahovi i svi ćemo se njemu vratiti. Sura El-Bekare 156. ajet. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da im ukaže na put istine, te među njima uveća broj pozivača na pravi put i da uputi muslimanske vladare pa da se suprotstave ovom širku i dokrajče ga iz temelja, a on sve čuje i on sve vidi. Od pogrešnih vjerovanja koja narušavaju ispravni akidet, i to kada je posrijedi govor o Allahovim lijepim imenima i uzvišenim atributima, su ubjeđenja novotarskih grupacija poput Džehmija i Mu'tezila i oni koji se za njima povode. Oni negiraju Allahove Đelešanu atribute i lišavaju ga svojstava, potpunosti i savršenstva. U isti mah opisuju ga opisima koji su svojstveni nečemu što ne postoji ili pak mrtvoj materiji i onome što je nelogično i nezamislivo. Allahu ne priliče takvi opisi i on je daleko od toga da ga se tako predstavi. Među njih se treba svrstati i oni koji negiraju pojedine atribute, a pritvrđuju neke druge poput Ešarija. Isto kao što su pritvrdili pojedina svojstva, obavezni su bili, idući nekom logikom stvari, pritvrditi i ostala svojstva koja su stavili u stranu i negirali ih mijenjajući značenja onih dokaza u kojima su navedena ta svojstva. Tim činom se razilaze i s vjerskim i s racionalnim dokazima, pa su tako upali u velike kontradiktornosti. A kada je riječ o ehli sunet vel džematu, pa oni pritvrđuju Allahu Đelešanhu sva imena i sve atribute s kojima je sam sebe opisao ili ga je time opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali na način kako to dolikuje njegovom savršenstvu. Oni Allaha Đelešanhu uzdižu iznad toga da bude sličan nekom među njegovim stvorenjima, ali pritome u potpunosti izbjegavaju negiranje njegovih najuzvišenijih atributa i svojstava. Tako je ehli sunet vel džemat u praksu sproveo sve dokaze. Nisu izokretali značenja, niti su ih negirali, pa su se tako sačuvali kontradiktornosti u koju su zašli svi mimo njih, a što smo prethodno naveli. Ovo što smo naveli je put spasa i vječne sreće na dunjaluku i ahiretu. To je pravi put kojim su koračali ispravni prethodnici i imami ovog umeta. Pa neka svako zna da stanje muslimana neće popraviti ništa drugo do ono što je popravilo prve generacije, a to je neprikosnoveno slijeđenje Kur'ana i Suneta uz odbacivanje svega što se suprotstavlja tim izvorima. Imam Ebu Amr el-Evzai rahimahullah je rekao: strpi se na slijeđenju Suneta, zaustavi se na istom mjestu gdje su stali ispravni prethodnici. A reci ono što su rekli i suzdrži se od onog čega su se suzdržali. Slijedi put ispravnih prethodnika, jer dovoljno ti je ono što je njima bilo dovoljno.
Abdullah Rahman ibn Ebi Hatim rahimahullah je rekao: Pitao sam svoga oca Ebu Hatima er Razija i Ebu Zuru o meshebu ehli suneta u temeljima vjerovanja, na čemu su zatekli ulemu iz svih krajeva i kako su vjerovali, pa su mi obojica rekli: Zatekli smo ulemu iz svih krajeva i smatrali su da je iman, to jest vjerovanje, zasnovan na riječima i dijelima i da se povećava i smanjuje, te da je Kur'an Allahov plemeniti govor koji nije stvoren s bilo kojeg aspekta, da je kader, to jest odredba, sudbina, kako dobar, tako i loš od uzvišenog Allaha, da je Allah uzvišen na svome aršu, prijestolju, odvojen od svojih stvorenja onako kako je sebe opisao u svojoj knjizi i na jeziku svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bez zalaženja u kakvoću, sve je obuhvatio svojim znanjem i ništa mu nije slično, on sve čuje i sve vidi. Samo Allah dželešanuhu upućuje na pravi put, njemu svoje nade okrećemo i na njega se istinski oslanjamo, jer samo uz njegovu dozvolu i moć biva promjena stanja. Imam Ebu Amr el-Evzai rahmehullah govorio je: Prihvati se predaja od selefa, pa makar te svi ljudi odbacili, a kloni se mišljenja ljudi nakon njih, pa makar ti ih uljepšavali svojim govorima. Salavati i salami Allahovom iskrenom robu i poslaniku, našem vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici i svim plemenitim ashabima. Molim Allaha dželešanhu da nam grijehe oprosti, da nas uputi na pravi put, da nam podari svaki hajr i dobro. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.